Praktično isti amandmani SNP-a i grupe poslanika opozicije, među kojima je bilo i onih iz SDP-a, podržani sa više od 12.000 potpisa građana koji se protive povećanju PDV-a, nisu prošli u Skupštini. Ne radi se o nepopularnoj ili nevoljnoj mjeri, radi se o apsolutno nepotrebnoj mjeri. Glasalo je 75 poslanika, 35 za, 38 protiv, 2 uzdržana, čime se su više mali podrške amandmani opozicije samo nego opozicije i vlasti. Tako da taj miks za sada nije dao pun rezultat. Dalo je rezultat, ali negativan po građane. PDV je povećan na 19%. Nakon uobičajene procedure, građane očekuju nove, veće cijene. A ukoliko bude usvojen zakon o sprječavanju nelegalnog poslovanja, o kojem je Skupština danas raspravljala, privrednike očekuju nova pravila koja bi trebalo da smanje sivu ekonomiju. Imate najveću biznis barijeru kada neko ko je uredan poreski obveznik plaća za one koji to neće da rade. Imate dva mangupa u ulici, imate dva, ne znam kako da ih nazovem, koje ne smije niko da kazni, prvenstveno policija, i onda da biste umirili nekako tu ulicu, vi stavite 10 ležećih policajaca i maltretirate 1000 vozača radi dva bandita. Takvih je neznano koliko napravilo i 350 miliona eura poreskog duga, pa umjesto da se oni kazne, uvode se stroža pravila za one koji su ih i do sada poštovali. Mi smo li u prošlosti ministra financija, koji je imao diskreciono pravo da oprašta poreske dugove. Kad je u pitanju poreski dug, kao juče, tako i danas, želim da dam svoj komentar. To je dug koji je akumuliran u periodu od jedne decenije. 10 godina je, kažete, poreski dug. Kako ćete naplatiti dug poreski? 3 godine od rešenja do izvršenja je 3 godine. 3 godine, 5 godina je zakon o računovodstvu, vam kaže da morate držati dokumentaciju i da može da vam uđe kontrola. Posle 5 godina možete je sud zapaliti. A istu sudbinu može imati i ovaj zakon ako se ne bude sprovodio. Ovakvom naplatom, a i onom naplatom koju ste mi dali vezanu za naplatu PDV-a, o kojoj je govorio i kolega Milić, a i naplatom o kaznama koje su predviđene po zakonu o PDV-u, gdje naplaćujemo 25-30% svega onoga što se izrekne, jednostavno nećemo daleko sići. Glasanje o ovom zakonu i amandmanima na njega očekuje se do kraja dana.